Početak Super B Lige Srbije u rukometu pomeren je za 24. septembar. U prvom kolu pirotske rukometašice oslobođene su igranja zbog povlačenja njihovog protivnika, ekipe Kučeva iz takmičenja. U gostovanju na televiziji PIK kanal, iskusna golmanka ženskog rukometnog kluba Pirot, Ana Tolić je izjavila da ovo daje prostora igračicama da se još bolje pripreme za svoj prvi ligaški meč. Kako Ana navodi, pripreme su ove godine bile bazirane na vežbama snage i kondicije dok se nije toliko igralo sa loptom, a da se sve igračice, uprkos svojim privatnim obavezama, trude da redovno dolaze na treninge. Mi smo ostale sve u istom sastavu, tu nam se pridružila devojka koja je Piroćanka, branila je u Beloj Palanci Lucija. Na ovoj prijateljskoj utakmici nismo bile kompletne, nije mogla da krene Ivana Savić, Ivana Ćirić i golman Zorana Lepojev. Tu je trener Nina Tošić povela mlađe igračice i dali im je priliku da i one igraju, koje je priključila iz te škole rukometa sa nama u prvom timu i koje sa nama treniraju. Prema rečima Ane Tolić, klub je imao poteškoća u dovođenju novih igračica, uprkos potrebi za pojačanjem na poziciji pivota i beka. Pojačanja u igračkom kadru za sada nema, teško je naći igrače, i ne samo u rukometu, i u drugim sportovima, i u fudbalu, i u košarci. Tražila je uprava kluba zajedno sa trenerom i predsjednicom, pokušavale su da dovedu i pivota i beka, što nam je preko potrebno. Nema na tržištu i igračica, ili traže neka velika finansijska sredstva, ili nećeju da igraju taj rang takmičenja, i tako to, ali mi ćemo sa našom snagom koju imamo tu, mi smo dugo zajedno, poznajemo se, radimo zajedno. Trenutni sastav ovog tima čini spoj iskusnih igračica, od kojih su neke možda u svojoj posljednjoj sezoni igranja, i mladih igračica koje su tek na početku svoje sportske karijere. Ekipi je pridružena još jedna golmanka, a Tolićeva kaže da je atmosfera u ekipi dobra i da će se svi u klubu boriti da sa ovim što imaju ostvare rezultate koji će im doneti opstanak u ligi. Pre prve prvenstvene utakmice koju će ženski rukometni klub Pirot igrati u drugom kolu protiv ekipe Petrova Radina, pirotske rukometašice će još jednom odmeriti snage sa ekipom iz Knjaževca u prijateljskom meču, ali ovoga puta na domaćem terenu.